Bijeljina je na sinoćnjem izboru za sportistu godine po 45. put birala najbolje od najboljih. Jasmina Amički, bokser kluba Panteri, proglašen je za najboljeg sportistu Bijeljine u 2021. godini. Na drugoj poziciji se našao odbojkaš Radnika Vladimir Milićević, dok je treće mjesto pripalo fudbalerki ženskog fudbalskog kluba Radnik Bumerang Sofiji Krajšumović. Jasmina Amić je u 2021. godini proglašen je za najboljeg kickboksera u Republici Srpskoj. Za mene veliki značaj i veliki rezultat doći ovdje preuzeti kao za najbolji sportistu grada Bijeljine, samo jedna velika motivacija za veće uspehe u budućnosti. Preporučujem svima da se bavi sportom i da što više treniraju i da kroz sport samo mogu mnogo više da nauče, kroz život mnogo dosta da gledaju gdje god idu na turnirima i na tim nekim događajima, mogu se razne ljude da upoznaju. I sam može biti dobro u budućnosti u životu. Mnogo smo truda uložili ovo stvarno, otišli smo, da se zahvalim svojim, mnogim mojim prijateljima, sponzorima koji su nam pomogli da idemo na ovo svjetsko prvenstvo. Ja sam vjerovao u Ramića i znao sam da ćemo donijeti medalju u Bijeljinu. Ženski fudbalski klub Radnik Bumerang je najbolja ženska, a Zvijezda 09 najbolja muška ekipa u 2021. godini. U kategoriji najperspektivnijih sportista su Ema Kovač, Nikola Drljić, Ivana Kićanović, Mitar Jovašević, Sofija Rakić, Aleksandar Novicki i Lazar Lazić, Lana Radulović, Dunja Vuksić i Milan Dobranić. Mnogo sam počastvovana što sam dobila ovu nagradu jer mi je to ukazalo na tome da sam se mnogo trudila ove godine i naporno radila. Najviše treba da se uloži naravno samopouzdanja i u treninzima. Naravno tu mnogo i pomažu i moj klub i moj roditelj i trener. Pa za narednu godinu planiram da obaram još više rekorde BIHRS-a jer sam prije 7 dana oborila već 2 puta rekord na 600 metara u dvorani Bosne i Hercegovine Republike Srpske. Najuspješniji trener u 2021. godini je Miomir Trivković, trener ženskog rukometnog kluba Radnik, a najuspješniji sportski radnik Mira Pilipović iz košarkaškog kluba Radnik. Profesorici gimnazije Filip Višnjić Mirjani Stević je pripala nagrada za najboljeg pedagoga fizičkog vaspitanja, dok je najbolji sportista sa invaliditetom strijelac kluba ratnih vojnih invalida Orao Velezar Šurbat. Želim da se zahvalim svima za ovu nagradu, ukazano povjerenje i tim je draže što je ova nagrada došla kad se proslavlja 60 godina Radnika. Utoliko je normalna i satisfakcija veća zbog toga. Hvala svima i to mi je samo satisfakcija da mogu više da radim i da se zalažem. Gradonačelnik Ljubiša Petrović je izrazio zahvalnost nagrađenim sportistima što su na najbolji mogući način promovisali svoj grad. Večerašnja manifestacija je svakako kruna rada sportista koji su posebno se istakli u svojim rezultatima i ovo je prilika da im još jedanput čestitamo i njihovim trenerima, a ujedno i članovima porodica koji su se odricali dosta tih zajedničkih trenutaka, jer znamo koliko sport traži odricanja i vremena i energije i truda. Predsjednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević rekao je da Bijeljina ima čime da se ponosi jer ima najbolje ambasadore u svijetu. Ja kažem uvijek da je Bijeljina grad sporta, ali da je Bijeljina grad sporta prije svega zbog ljudi, zbog sportskih entuzijasta koji se bave sportom, koji rade u sportu, zbog sportista, sportskih radnika. Kao što sam već rekao, po pitanju sportske infrastrukture ne možemo se pohvaliti da smo grad sporta, čak sasvim suprotno, ali tu su ljudi, sportski entuzijasti kojima svakako dugujemo i zahvalnost i veliku podršku u narednom periodu, dužni smo da im pružimo i da im omogućimo uslove da postižu vrhunske rezultate. Nagradu je dobio i košarkaški klub Phoenix Basket za projekat pod nazivom Svima i jednake šanse koji je posvećen socijalnoj rehabilitaciji djece sa teškoćama u razvoju. Priznanja za višegodišnji doprinos razvoju sporta u Bijeljini pripala su Nihadu Iziću i Bobanu Lukiću.